Vreme se, reklo bi se, konačno dogovorilo sa pšenicom. Uslovi su idealni, kiša je stala, temperatura je pala ispod nule, a ratari su izašli na svoje useve kako bi obavili jedan od glavnih agrotehničkih poslova, a to je prihrana. Đubriva koja ratari najčešće koriste su svakako urea i an. Na početku zime, to jest krajem januara, početkom februara, najbolje je koristiti ureju koja djeluje 2 mjeseca da bi se mogla izvršiti korekcija anom, to jest amonijum nitratom, negdje početkom aprila. Ako izađemo iz tog nekog roka do 15. februara, potrebno je prihraniti anom, jer je on lako je pristupačan biljkama, to jest pristupačniji od ureje koju treba duže vremena da se razloži. Koliki će prinos biti zavisi upravo od ovog posla, đubrenja ili prihrane. I za sve, i za pšenicu, i za sve je prihrana. E sad ima, za čega se, ima, u jesen se baca 15-ka, to je za zaoravanje, možda se zaore, a posle se sad prihrana preko, evo sad pšenica ovde, je prihranjena pšenica, nama je ostalo malo tu, pa ćemo tu rukom, bilo je usporeno kad smo bacali ciklonu, sad ćemo malo rukom to da... Vi ručno radite sad? Da, ne, radimo isto sve ciklonu, nego luk je morao ručno, a ovo ćemo malo dopuniti samo što je ovako i tako da... Posao oko prihrane obavlja se od 2 do maksimalno 3 dana i ona se vrši u 2 faze. Prva je sredinom ovog meseca, a druga nekih mesec dana kasnije. Svakako pre ovog posla neophodno je i odraditi analizu zemljišta. Prije same prihrane bilo je poželjno odraditi analizu zemljišta da bi se utvrdio količina lako pristupačnog azota biljkama, to jest pšenci, da bi znali s kojom količinom da po hektaru pojedinci mjeri da idemo sa prihranom. Pšenici dodatna prihrana azotnim đubrivom je neophodna, jer se ona u ovom periodu godine nalazi u fazi mirovanja. Za Sremsku televiziju, Aleksandar Krkobabić.